Sutra ujutru promjenjivo uz malu oblačnost, na istoku hladno, uz mraz i prolaznu oblačnost, ponegdje uz koju kap kiše. Tokom dana i sve do večeri pretežno sunčano vrijeme uz malu oblačnost i toplije nego prethodnog dana. Dnevna temperatura danas je iznosila od 3 do 9, sutra od 6 do 10 stepeni. U četvrtak 10. februara jutro pretežno vedro u većini predjela, tokom dana pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Minimalna temperatura vazduha od minus 1 do 4, maksimalna dnevna od 8 do 13. U petak sunčano i toplo, poslije podne i uveče na oblačenje sa padavinama, u nižim predjelima sa kišom, u višim predjelima i na planinama sa snijegom. Minimalna temperatura od 4 do 9, u višim predjelima od minus 5. Maksimalna temperatura od 8 do 13, u višim predjelima i na planinama 4 stepena. U subotu 12. februara nastavlja se loše vrijeme sa padavinama i dnevnom temperaturom od 1 do 5 stepeni.